Znači, radovi bi trebali da traju do kraja ove kalendarske godine, s tim da će nakon završetka ovog tunela Čeljigović se preći na ovaj tunel Kalovita brda na ulazu u Pale. Ukupna sredstva koja su predviđena za znači izradu hidroizolacije i za sve ove radove koji su predviđeni je negdje oko 2,5 miliona maraka, s tim što će, kažem, u ovoj fazi od danas pa do kraja godine biti potpuna obustava saobraćaja na ovim dionicama. Sav saobraćaj će znači biti preusmjeren preko Buloga i preko Trebevića, znači ovim novim putem prema Lukavici, s tim što će dobar dio tog teretnog saobraćaja, autobuski saobraćaj, uglavnom se odvijati preko ove relacije, preko Trebevića i preko Tvrdimića.